Noćni život u vikendu koji je iza nas bio je kao i svaki drugi. Ipak, neki su se bavili noćnim izlascima kao da je opet 1958. Naš reporter Miroslav Šosberger obukao je rokersku jaknu i otišao da proveri šta se događa. Radnički univerzitet Božidarac u Beogradu, veče dame biraju, a dame za početak biraju muziku. Sa mnom su Teodora i Valeri, DJ duo Tequilaz. Jedno pitanje za vas dve. Kako izgleda taj vaš muzički miks? Blago meni. U našem džunglastom miksu mi spajamo, ne spojimo. Mi stvaramo prirodno i neprirodno. Prirodno i nadprirodno. Mi se ograničavamo godinama, ali ne i stilovima. Jelena Simeunović, vokal benda Bricks & Cans. Jelena, šta ljudi koji nikada nisu čuli za bend treba da znaju o bendu? Vreme sad. Band Bricks & Cans osnovan je 2013. godine. Ideja je bila da se bavimo obradama muzike iz 50. godina, prvenstveno rockabilly, rock'n'roll 50. Kasnije smo ušli u autorsku priču, za sada imamo 4 singla, album je polako u pripremi i to su novine do sada. A to sve zvuči otprilike ovako.